Omladinsko preduzetništvo, partnerstvo javnog i civilnog sektora projekat je koji se realizuje u regionu Šumadije i Pomoravlja u okviru programa Podrška civilnom društvu koji sprovodi Biznis Startup Centar iz Kragujevca. Cilj današnjeg okruglog stola na temu Lokalni ekonomski razvoj mladi u preduzetništvu je da se kroz diskusiju učesnika razmene iskustva i primjer iz njihove prakse kako bi se identifikovali izazovi i mogućnosti sa kojima se susreću mladi prilikom pokretanja sobstvenog biznisa. Mi uvek radimo u partnerstvu sa lokalnim organizacijama. Naprimjer, ovde u Jagodini nam je važan saradnik i važan partner Udruženje preduzetnika iz Jagodine, sa kojim imamo jako dobru saradnju već više od godinu dana. Osim Udruženja Jagodina, na ovom projektu su partneri holandska organizacija Spark, zatim nevladina organizacija Sunce iz Kragujevca i Regionalna kancelarija za mlade. Regionalna kancelarija za mlade nam je saradnik jako važan, zato što je projekat namenjen mladima, namenjen omladinskim grupama i organizacijama civilnog društva i ima za cilj zapravo jačanje njihovih kapaciteta kako bi se aktivnije uključili u promociju omladinskog preduzetništva i uopšte preduzetničke kulture i preduzetničkog duha među mladim ljudima. Jer negde sva istraživanja pokazuju da mladi ljudi nisu baš toliko naklonjeni preduzetništvu i da uvek biraju naravno javne institucije i državne firme kada ih pitate gde bi se radije zaposlili. Tako da ovaj projekat ima za cilj zapravo da osnaži organizacije, da šire preduzetničku kulturu i da promovišu preduzetništvo među mladima. Projekat pod nazivom Omladinsko preduzetništvo, partnerstvo javnog i civilnog sektora partnerski realizuju Biznis Startup Centar, grad Kragujevac, nevladina organizacija Sunce i holandska organizacija Spark.